Ukrajina ne može da uđe u NATO dok se vodi rat na njenoj teritoriji, saopštio je danas Evropski komesar za jedinstveno tržište Thierry Breton, prenosi TASS. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski zatražio je članstvo u NATO, ali kao što znate, da bi ušlo u Severnoatlantski pakt, država ne sme da ima vojna dejstva na svojoj teritoriji, dok je Ukrajina zemlja u ratu. Tako da je očigledno da je u ovom trenutku to nemoguće, rekao je Breton. Ovu situaciju opisao je kao politički demarš i naveo da je ukrajinski zahtev simboličan. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski u septembru je objavio da je Ukrajina po ubrzanom postupku podnela zahtev za članstvo u NATO. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.